Predstavnicima gradova i opština obratio se profesor dr. Zoran Perišić, predsjednik stalne konferencije gradova i opština, Željko Sertić, ministar privrede i Miloš Petrović, VD direktora Razvojne agencije Srbije. Rečeno je da, iako je poboljšanje investicionog ambijenta strateški prioritet Vlade Republike Srbije, nivo investicija još uvek nije na zadovoljavajućem nivou. Imajući u vidu činjenicu da bez značajnijeg priliva investicija nema ni značajnije stope privrednog rasta, Ministarstvo privrede je krajem prošle godine donelo zakon o ulaganjima, čijom primjenom bi trebalo da se obezbede uslovi za efikasniju realizaciju investicija i postizanje pozitivnih ekonomskih efekata. Zakon o ulaganjima daje određene smernice lokalnim samoupravama kao jednom od najvažnijih imalaca javnih ovlašćenja. Na konferenciji su predstavnici gradova i opština i ministar Sertić razmatrali sve aspekte primjene zakona i postignuta je saglasnost da je neophodan istinski partnerski odnos centralnih i lokalnih organa vlasti kako bi se popravio privredni ambijent.